Veliki pozdrav svima. Danas idemo u šetnju oko zgrade Narodnog pozorišta u Beogradu. Narodno pozorište u Beogradu se nalazi na Trgu Republike, na uglu Vasine i Francuske ulice, u samom centru grada. Osnovano je 1868. godine, a u sadašnju zgradu, na mestu tadašnje Stambol kapije, uselilo se 1869. godine. U okviru njega funkcionišu umetničke jedinice opera, balet i drama, a predstave se odigravaju na velikoj sceni i sceni Raša Plaović. Danas predstavlja jednu od najreprezentativnijih i najznačajnijih kulturnih institucija Srbije. Zgrada Narodnog pozorišta u Beogradu je sagrađena 1869. godine na inicijativu kneza Mihajla Obrenovića za potrebe tek osnovanog nacionalnog pozorišta, koje predstave izvodilo u neuslovnim prostorijama po Beogradu. Zgrada predstavlja nepokretno kulturno dobro kao spomenik kulture od velikog značaja. Od 1842. godine i posle više pokušaja za formiranjem profesionalnog ansambla koje bi izvodilo pozorišne predstave, tek 1868. godine dolazi do osnivanja Narodnog pozorišta u Beogradu. Prva predstava Đurađ Branković, Karolja Obernjaka, je održana 22. novembra 1868. u gostionici kod engleske kraljice, koja je sledećih godinu dana bila privremeni dom pozorišta. Po osnivanju Narodnog pozorišta, knez i državni savet određuju lokaciju za pozorišnu zgradu, bivši Turski plac kod Stambol kapije. Zgrada pozorišta je sagrađena po projektu Aleksandra Bugarskog, sa svim karakteristikama pozorišne arhitekture svog doba. Ali već 1870. godine zgrada doživljava prvu od mnogih prepravki. Zabeležene su adaptacije 1885. i 1903. godine, ali prva značajnija prepravka po projektu Josifa Bukavca započeta je 1911. godine, koja je zbog ratova trajala do 1922. godine. Spoljni i unutrašnji izgled i klasicistička stilska obeležja su izmijenjeni u rešenje kojim dominiraju masivni bočni piloni koji flankiraju ulaz i plastična dekoracija zakasnelih secesijskih reminiscencija. Dograđene su i nove prostorije u istočnom delu, povećan je gabarit i vršene su izmjene u enterijeru, uređene su plafonske kompozicije slikara Stjepana Fjodorovića Kolesnikova. Spomen ploča osnivačima, ispisana starim pravopisom, postavljena je u decembru 1934. a rad pozorišta je krajem 1930. godina bio zakomplikovan takozvanim magacinskim pitanjem, zbog čega često nije bilo dekora za predstave. Naredna rekonstrukcija pozorišne zgrade usledila je 1940. godine, ali je zbog rušenja gledališta i pozornice
u bombardovanju Beograda 6. aprila 1941. do realizacije došlo tek krajem te godine. Iste godine je i obnovljena. Prema zamisli arhitekata Gojka Todića i Dragana Gudovića, građevina je u potpunosti izmenila izgled. Pozorišni magacin je rušen marta 1941. radi proširenja pozorišne zgrade. Posle bombardovanja Beograda 1941. godine je zgrada doživela razaranje i ponovne popravke i rekonstrukcije, koje su trajale još za vreme rata, a takođe i u posleratnom periodu do 1986. godine, kada je za 3 godine vraćen izgled enterijera iz 1922. godine, sa znatnim izmenama na eksterijeru i enterijeru. Tada je dograđen deo zgrade prema ulici Braće Jugovića, oblikovan po savremenim arhitektonskim shvatanjima uz korišćenje novih tehnologija. Svakako najzanimljivija i najznačajnija rekonstrukcija zgrade Nacionalnog teatra realizovana je u periodu od 1986. do 1989. godine i otvorila je polemiku među stručnom i širom javnošću o pitanju da li zgradi treba vratiti izvorni izgled i obrise iz 1922. godine. Ipak je obnovljen izgled objekta iz vremena njegove prve rekonstrukcije i dograđen zastakljeni tehnički aneks u zadnjem delu građevine prema projektu arhitekata Slobodana Drinjakovića i Ljubomira Zdravkovića. Taj izgled je zgrada zadržala do danas. Prilikom ovih radova, prema zamisli arhitekte Milana Pališaškog, obnovljen je u potpunosti verodostojan ambijent unutrašnjosti sa ciljem da se potvrde vizualne i simbolične vrednosti starog teatra. Odolevajući burnim istorijskim događajima koji su obeležili srpsku istoriju decenijama unazad, Narodno pozorište je opstalo kao svedočanstvo očuvanja srpske kulture i tradicije, ali i kao stvarni svetionik srpske duhovnosti u budućnosti. Zbog svojih kulturnih, istorijskih, umetničkih i estetskih vrednosti, Narodno pozorište u Beogradu je utvrđeno za kulturno dobro od velikog značaja 1983. godine. Renovirana zgrada Narodnog pozorišta je svečano otvorena 15. oktobra 1989. godine. Dakle, da ponovimo još jednom, Narodno pozorište u Beogradu se nalazi na Trgu Republike, na uglu Vasine i Francuske ulice, u samom centru grada. Osnovano je 1868. godine, a u sadašnju zgradu, na mestu tadašnje Stambol kapije, uselilo se 1869. godine. U okviru njega funkcionišu umetničke jedinice opera, balet i drama, a predstave se odigravaju na velikoj sceni i sceni Raša Plaović. Danas predstavlja jednu od najreprezentativnijih i najznačajnijih kulturnih institucija Srbije. Zgrada Narodnog pozorišta u Beogradu je sagrađena 1869. godine na inicijativu kneza Mihajla Obrenovića,
za potrebe tek osnovanog nacionalnog pozorišta, koje je predstave izvodilo u neuslovnim prostorijama po Beogradu. Zgrada predstavlja nepokretno kulturno dobro kao spomenik kulture od velikog značaja. Od 1842. godine i posle više pokušaja za formiranjem profesionalnog ansambla koje bi izvodilo pozorišne predstave, tek 1868. godine dolazi do osnivanja Narodnog pozorišta u Beogradu. Prva predstava Đurađ Branković, Karolja Obernjaka, je održana 22. novembra 1868. u gostionici kod engleske kraljice, koja je sledećih godinu dana bila privremeni dom pozorišta. Po osnivanju Narodnog pozorišta, knez i državni savet određuju lokaciju za pozorišnu zgradu, bivši Turski plac kod Stambol kapije. Zgrada pozorišta je sagrađena po projektu Aleksandra Bugarskog sa svim karakteristikama pozorišne arhitekture svog doba. Ali već 1870. godine zgrada doživljava prvu od mnogih prepravki. Zabeležene su adaptacije 1885. i 1903. godine, ali prva značajnija prepravka po projektu Josifa Bukavca započeta je 1911. godine, koja je zbog ratova trajala do 1922. godine. Spoljni i unutrašnji izgled i klasicistička stilska obeležja su izmijenjeni u rešenje kojim dominiraju masivni bočni piloni koji flankiraju ulaz i plastična dekoracija zakasnelih secesijskih reminiscencija. Dograđene su i nove prostorije u istočnom delu, povećan je gabarit i vršene su izmene u enterijeru, urađene su plafonske kompozicije slikara Stjepana Fjodorovića Kolesnikova. Naredna rekonstrukcija pozorišne zgrade usledila je 1940. godine, ali je zbog rušenja gledališta i pozornice u bombardovanju Beograda 6. aprila 1941. do realizacije došlo tek krajem te godine. Svakako najzanimljivija i najznačajnija rekonstrukcija zgrade Nacionalnog teatra realizovana je u periodu od 1986. do 1989. godine i otvorila je polemiku među stručnom i širom javnošću o pitanju da li zgradi treba vratiti izvorni izgled i obrise iz 1922. godine. Dakle, da ponovimo još jednom, renovirana zgrada Narodnog pozorišta je svečano otvorena 15. oktobra 1989. godine. Zbog svojih kulturnih, istorijskih, umetničkih i estetskih vrednosti, Narodno pozorište u Beogradu je utvrđeno za kulturno dobro od velikog značaja 1983. godine. Da, gledali smo šetnju oko zgrade Narodnog pozorišta u Beogradu. To bi bilo sve u današnjem videu. Sve najbolje i veliki pozdrav!